Budžetska izdvajanja za ustanove kulture u Bijeljini neznatno su veća nego prošle godine i uglavnom pokrivaju samo redovne materijalne troškove i plate zaposlenih. Grad Bijeljina s budžetom iznad 68 miliona maraka za 4 javne ustanove kulture planirao je tek nešto više od 2,5 miliona maraka. Ukupnim budžetskim sredstvima za ustanove kulture u Bijeljini polovina je namijenjena Centru za kulturu, 1,3 miliona maraka. Preostalih oko 1,2 miliona je za rad muzeja, pozorišta i kulturno-umjetničkog društva. Ako se skoro milion godišnje potroši na plate zaposlenih u Centru za kulturu, jasno je da za programske sadržaje ostaju vrlo skromna sredstva. Na toj stavci za kulturne manifestacije vezano za budžet Centra za kulturu, opet kažem, i u 2023. godini je slučaj da je to 60.000 maraka. Galerija kao galerija nema samostalan budžet. Meni bi bilo malo lakše iskreno za snalaženje. Znao bi koliko mogu da planiram, što mogu da planiram. Gradsko pozorište Sember je treću godinu od osnivanja, ambiciozno ulazi u 2023. godinu sa budžetom od oko 400.000 maraka. Pa evo, ako se uporedimo sa nekim pozorištima u regionu ovdje kod nas, govorimo o budžetima od preko 800.000 i više, koliko ima recimo Prijedorsko pozorište, onda govorimo o Narodnom pozorištu koji ima par miliona, a da ne odemo recimo u Hrvatsku, čija gradska pozorišta imaju po par miliona eura. Oko 350.000 maraka je za plate zaposlenih, od ukupno 530.000, koliko će iz gradskog budžeta biti izdvojeno za rad muzeja Semberije. To naravno nije dovoljno za sve ono što smo planirali i za sve ono što bi trebali da provedemo u ovoj 2023. godini, ali, Bože moj, moramo se snalaziti i na druge načine. Snalazi se i Skud Semberija. Njihov budžet je najskromniji, oko 350.000 maraka. Toliko se cijeni misija naših kulturno-umjetničkih stvaralaca. Mi smo Republika Srpska tamo, mi smo Bijeljina, srpski narod, predstavnici naše kulture, tradicije i budimo emocije i budimo ono iskonsko da ljudi gdje god da se nalaze, gdje god da žive, nikad ne zaborave odakle potrču, ko su. Sredstva od oko 2,5 miliona maraka za sve ustanove kulture u Bijeljini nisu jedina sredstva za kulturu. Sa drugih budžetskih stavki finansira se rad udruženja građana u kulturi, festivali, manifestacije, koncerti. Međutim, kada se i sve to sabere, jasno je da u odnosu na budžet od 68 miliona maraka, kultura u Semberiji i nije na nekoj cijeni.